اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Poštovana braćo i sestre, selam alejkum. Ako se sjećate, vi koji ste sinoć bili na teravi, mi smo govorili o jednom hadisu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojem je on spomenuo tri dove koje se odnose na tri kategorije ljudi. Pa je rekao da je melek Džibril uputio one tri dove na koje je on rekao amin, a jedna od tih dova je da mu je melek Džibril kazao neka je ponižen i prezren svaki onaj kod kojeg njegovi roditelji ili jedan od njih dožive starost, a on služeći im i hizmeteći im ne zasluži džennet. Pa pošto sam ja vama obećao da ćemo svaku od te tri tačke objasniti, evo večera ćemo govoriti nešto upravo o evlatskoj obavezi prema njegovim roditeljima. Kaže uzvišeni subhanahu ta'ala, tvoj gospodar je odredio ili naredio ili zapovjedio da se samo Allahu klanjate i da roditeljima dobročinstvo činite. A ako jedno od njih ili oboje, kako Allah kaže, kod tebe starost dožive, fela tekul lahuma uffin, nemoj im u znak nekakvog negodovanja ili nezadovoljstva s njihovim postupcima ni uff reć. Nemoj im ni uff reć. Vakul lahuma kavlen kerima, i uvijek im govori lijepe i plemente riječi. Dalje uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže: واخفض لهما جناح الذل من الرحمه, ispusti svoje krilo poniznosti pred njima. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, i čini im dovu od Allaha dželle šanuhu i kaže: ja rabbi, budi im milostiv i smiluj im se kao što su oni bili milostivi prema meni i kao što su se meni smilovali dok sam ja nejak i dok sam slabašan. Evo, ovo su najupečatljiviji ajeti, ima još ajeta koji govore o poslušnosti prema roditeljima, ali ova dva ajeta iz sure Isra najilustrativnije i najslikovitije govore o našoj obavezi prema našim roditeljima. I jedan veliki mufesir Ibni Kesir u svom tefsiru kaže, tamo navodi hadis Allahova poslanika alejselatu vesselam u kojem stoji, kaže se da je uzvišeni Allah dželle šanuhu imao išta sitnije ili manje ili beznačajnije od ovoga uf ili uh, kaže, on bi ga spomenuo. Dakle, kad nešto babo i majka rade ili kad nešto kažu ili zapovjede i tako dalje, ne smijemo u znak negodovanja kazati uh. A kamo li da gunđamo? A kamo li da im se suprostavimo? A kamo li ne do Allah da kažemo, haj stari, ti stara šuti šta ti znaš? Ili prošla su ta vremena kad je to tako bilo? Ili ne do Allah Đelešanu, da dijete bude tako arogantno i tako grubo prema svom roditelju, pa da roditelj uzdahne na njega? Ili ne do Allah Đelešanu, da roditelj zbog njega suzu svoju pusti? Ili ne do Allah uzvišeni, da dijete digne ruku na svoga roditelja i tako dalje i tako dalje. Braćo i sestre, grijeh prema roditelju je jedan od najtežih grijeha. Zapamtite to. I Allah uzvišeni sve grijehe koje čovjek u životu može učiniti i uraditi, može i ako hoće, i obično ih odgađa do sudnjega dana. Ali za grijeh prema roditeljima uzvišeni Allah dželle šanuhu kažnjava još na ovome svijetu. I niko ko se ogriješi prema svojim roditeljima neće još na ovome svijetu proći nekažnjen. Zato kada je jedan ashab došao Allahov poslaniku i pitao ga: Allahov poslaniće, posavjetuj me kad su me moji roditelji u pitanju. Pa je on kazao: o čovječe, kod njih je tvoj i džennet i džehennem. I džennet i džehennem.
Pa vidiš samo činjenicu u ovom ajetu kojeg smo spomenuli, da Allah Đelešanu odmah poslije robovanja i poslušnosti njemu spominje poslušnost roditeljima. Spominje poslušnost roditeljima. Isto tako jedan je ashab došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i tražio mu izum da ide u džihad, da ide u borbu na Allahovom putu. Vi znate kako uzvišeni Allah Đelešanu koliko na koliko mjesta spominje potrebu borbe na Allahovom putu kad se ukaže za to prilika. I ovaj ashab došao Allahovom poslaniku i pita ga, Allahov poslaniče, jel mi izum da idem u džihad? A on ga pita, kaže, imaš li ti majku? Kaže, on ima, tvoj džihad je, kaže, kod nogama tvoje majke. I vidite, bit će jedna kategorija ljudi koju će uzvišeni Allah Đelešanu na sudnjem danu staviti i on će se zvati, kako tamo u knjizi Kitabul Kebair Zehebi navodi, da će oni se zvati Ashabul A'raf. A to je jedna zona, ili kako bismo kazali nešim dunjalučkim žargonom, jedan međuprostor između dženneta i džehennema. I tu će biti ljudi smješteni koji su bili i otišli u borbu na Allahovom putu i poginuli boreći se na Allahovom putu bez izuna njihovih roditelja. Vidite, otišli, borili se i poginuli na Allahovom putu i neće biti ni u džennetu ni u džehennemu. Neće biti u džennetu zbog toga što su otišli bez izuna svojih roditelja, a neće biti u džehennemu zbog toga što su poginuli na Allahovom putu. Isto tako jedan je ashab došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kazao, Allahov poslaniče, ja sam svoju majku na leđima, odnosno na vratu, krkio je i nosio je i tavafio sa njom 7 puta oko Kabe. Oni koji su bili na hađu znaju kako čovjek dok sam obavi ovaj tavaf oko Kabe, kako se namuči i kako je to i naporno i teško i opasno i tako dalje, ali on je nosio svoju majku na leđima i rekao Allahovom poslaniku, Allahov poslaniče, kaže, jesam li se ja odužio, kaže, prema svojoj majci, ili jesam ja udovoljio tom dobročinstvu i toj pažnji koja se traži od mene prema mojim roditeljima. Kaže njemu, alejselam, ni za jedan njezin uzdah nisi se odužio. Šala nije, što u onom spjevu, u onom mevludu stoji tamo, kaže, velike su bolne muke njih, znaju dobre majke kad čovjeka rađe. Samo majka zna šta znači evlada 9 mjeseci u svom trbunosti. Samo majka zna šta se sa njim znači rastaviti, odnosno donijeti ga na ovaj svijet, kakve su to muke. Pa samo majka i jedno srce znaju šta znači kad ono malehno, nemoćno, bespomoćno, upo dana, upo noći da pomaže, ona odmah leti i tako dalje. Zato je poslanik alejselatu vesselam rekao, otac, pa majka, pa majka, pa majka. 3 puta majka, jednom otac. Upravo zbog te njene brige, zbog te njenih napora, zbog ti njezinih, da kažem, emocija koje ona čitava života dok je živa nosi. Sin se i odraste i čerka, i udaju se i ožene se, i djetu svoju imaju, ali majkine su misli vazda uz nje. Majkine su misli vazda uz nje. Zato, blago onome ko u životu na ovom svijetu zasluži hajer dovu svoga babe i svoje majke. Taj sa Allahovom pomoći neće nikad nakrivo, taj sa Allahovom pomoći neće nikad zlo. A teško li se onome na koga roditelji uzdanu i s kim roditelji nisu zadovoljni. Ja ću vam ispričati jedan slučaj koji se desio sa jednim ashabom koji se zvao Kama. Njegova žena je jedne prilike došla alejselamu i kazala Allahov poslaniče, kaže, moj muž Alkama je, kaže, smrtno bolestan, kaže. I kaže, on ne može da opstane od bolova, kaže, ali duša ne izlazi. Pa kaže, molim te Allahov poslaniče, šta da činim, kaže, da mu pomognem. I poslanik alejselatu vesselam sa njom šalje trojicu ashaba i kaže, hajte i postičite ga na la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah.
لَقِنُوهُ بِلَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. Dakle, postičite da ga i nagovarajte ga da uči la ilaha illa Allah. Jer kad insan koji Allaha spominje, kad se rastaje sa svojom dušom, lakše se rastaje, braćo i sestre. Zato blago onome ko napusti ovaj svijet i iz čijeg tijela izađe duša sa la ilaha illa Allah. I oni su otišli i poslušali pejgambera, ali to što su učili ništa nije koristilo. Oni su se vratili i tako izvestili Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je poslanik alejhi selam pitao, zna li ko od vas ima li on roditelje? Jedan od prisutnih je kazao, ima on, kaže, staru majku. Pa je poslanik alejhi selatu ve selam rekao, otiđite kod nje i pitajte je, hoće li da ja dođem kod nje ili ona ako može da dođe ovam. Jedan je od ashaba letio tamo i pitao, ona je kazala, kaže, ne uzubila, kako ću ja da mene Allaho poslanik dolazi na noge i zaputi se onako sa svojim štapom, sa svojom kelom i pravo tamo pejgamberu alejhi salatu vesselam. I slušajte, ovo je jako interesantan događaj koji se desio i koji nama može i svim muslimanima do sudnjih dana poslužiti kao ibret, kao poruka i kao pouka. Poslanik alejhi salatu vesselam, kad je ona došla tamo, pitao je, šta ti meni znaš reći o svom sinu Alkame? Ali kaže, pazi, prije nego što budeš počela bilo šta govoriti, kaže, ako šta ne budeš govorila iskreno, odnosno ako budeš šta ne do Allah slagala, može se desiti da Allah Đelešanu pošalje meni svoju objavu, pa da se ti spominješ kao negativan primjer do sudnjeg dana, da te muslimani kroz Kur'an uče kao negativan primjer. I onda je ona rekla, kaže, vala Allahu poslaniče, ja svog sina Alkamu poznajem kao pobožna, kao dijete koje je, kaže, i posti i koje troši na Allahovom putu, ali kaže, ja moram priznat, kaže, ja nisam zadovoljna sa njim. Što nisi, kaže, zadovoljna sa njim? Nisam, kaže, zato što mene zapostavlja na račun svoje žene. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, hajde, kaže, saberite mi drva da zapalimo vatru. Mi, kaže, al kamo moramo ovdje na očigled svi u nas, kaže, spaliti. Bez obzira što nije zadovoljna sa njim, bez obzira što je ljuta na njega, ona je zapomagala i kazala Allahov poslaniče, kaže, ja ne mogu to, kaže, izdržati, ne mogu ja gledat, kaže, da vi moje dijete, kaže, spaljujete, kaže, preda mnom i tako dalje. I onda je poslanik, kada se nam rekao, kaže, moraš mu onda halal, ali iskreno mu moraš halal. I onda je ona kazala, eto, ja halalim svojim halalkami sve što je učinio prema meni od onoga s čim ja nisam zadovoljna. I poslanik alejselatu vesselam poslao ponovo ovu trojicu ashaba da Alkamu postiču na la ilaha illallah. Jedan od tih ashaba, među kojima je bio i Suhejb Rumi radijallahu anhu, kaže, prije nego što smo se približili kući na velikoj udaljenosti, čuli smo, kaže, Alkamu, kaže, kako izgovara la ilaha illallah, la ilaha illallah. Njegova su se usta, braćo, skamenila bila, on nije mogao izgovoriti la ilaha illallah, ni nastaviti se sa svojom dušom zbog majkinog haka prema njemu i zbog toga što majka njegova nije bila zadovoljna sa njim. Kad su došli, on je ispustio svoju dušu, klanjali su mu dženazu i poslanik, alejselatu vesselam, je na njegovoj dženazi, kad su ga spustili u mezar, kazao, o skupino, kaže, muslimana, znajte, kaže, enne rida Allahi fi rida l-validein, va enne sehat Allahi fi sehat l-validein. Znajte da je Allahovo zadovoljstvo u zadovoljstvu od vaših roditelja i znajte da je Allahova srđba i gnjev u srđbi, kaže, vaših roditelja. S ovim nam se, braćo i sestre, sve kazalo. Ako je babo i majka s tobom zadovoljni, inša Allah, imaš put pred Allaha Đelešanuhu
i imaš rezona i načina da normalno i sretno živiš. Ako si babo i majka nezadovoljni sa tobom, Boga mi, nek ti Allah dragi bude na pomoći, kako ćeš djela položiti pred uzvišenim Allahom dželešanom. Ekulu kavli hada ve astagfirullah li ve lekum, molim uzvišnog Allaha dželešanu da nam podari ljubavi i pažnje prema našim roditeljima i molim uzvišnog Allaha dželešanu da nas se oni ne zastide na sudnjemu danu kod uzvišnog Allaha dželešanu. Veselam.